Aleksandar Šarac, koji je ranjen juče u garaži tržnog centra na Novom Beogradu, je prema poslednjim informacijama i dalje u teškom stanju. On se i dalje nalazi u jedinici intenzivne nege, a oba metka mu se nalaze u glavi. Obavljena je sva neophodna dijagnostika, a lekari mu održavaju vitalne funkcije. Šarac je juče oko 16 sati ranjen na parkingu u garaži tržnog centra. Kretao se ka svom automobilu kada je u njega za sada nepoznati napadač ispalio 2 hica u glavu. Sa teškim povredama odmah je prevezen u urgentni centar gde se i dalje nalazi u teškom stanju. Napadač je prema pisanju pojedinih medija na sebi imao crvenu jaknu, kačket i hiruršku masku. Ispalio je 2 hica Šarcu u glavu i potom pobegao peške. Tokom bega odbacio je pištolj na izlazu iz garaže. Aleksandar Šarac već je bio na meti profesionalnog ubice kada je 5. januara 2019. došlo do pucnjave na Banovom brdu kada je greškom ubijen Nebojša Marković, njegov zet. Tog dana Aleksandar je trebalo da krene na trening kao što to obično čini u to vreme, međutim ubica ga je zamenio sa zetom Nebojšom. Kasnije se saznalo da je Aleksandru za petama bio profesionalni ubica Čaba Der, odgovoran za više ubistava širom sveta. Der se